120 mikro i malih preduzetnika i ove godine dobit će po 50.000 dinara u okviru programa koji se tiče podsticanja preduzetništva u ovom delu Srema. Nadležni ističu da se ova mera sprovodi 8. godinu za redom, a od ove godine povećan je broj korisnika koji je do prošle bio 100. Za kupovinu polovne opreme, nove opreme ili svog repromaterijala. To je tim malim preduzetnicima vrlo značajna. To su za njih vrlo značajna sredstva i oni sa njima mogu da raspolažu u toku godine. Opština Stara Pazova u saradnji sa Sremsko-Mitrovačkom filijalom Nacionalne službe za zapošljavanje izdvojila je sredstva za zapošljavanje lica iz kategorija teže zapošljivih, a pravo učešća na konkursu imaju poslodavci koji su spremni da zaposle radnike na novo otvorenim radnim mestima. Poslodavac može da dobije subvenciju ukoliko zaposle lice koje je mlađe od 30 godina, starije od 50, dugoročno nezaposleno, osoba sa invaliditetom, Rom, žrtva porodičnog nasilja i ukoliko zaposli neko lice iz ove kategorije, naravno uslov je prvo da je lice prijavljeno kod nas na evidenciji, i može dobiti subvenciju u iznosu od 200.000 dinara, odnosno 240.000 dinara ukoliko zapošljava osobu sa invaliditetom. Pored toga, opština Stara Pazova u saradnji sa pomenutom filijalom obezbedila je sredstva za sva lica koja se odluče da započnu sopstveni biznis, zašto je za ova dva konkursa opredeljeno 4 miliona dinara, a na podršku lokalne samouprave i ove godine moći će da računaju pripravnici. Sigurno da svi ti programi svake godine će imati sve bolje, sve više njih će moći da očekuje da učestvuju u tim programima. Da se ulaganje u zapošljavanje i preduzetništvo isplati potvrđuje više od 3000 preduzetničkih radnji i oko 1100 privrednih društava koja posluju u ovom kraju.